Ta nova realizacija, kao što je rekao gradonačelnik, je kompletna rekonstrukcija opšte bolnice Pirot. Kao što znate, finansijer je vlada Republike Srbije, odnosno kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, ali je sve prebačeno na lokalnu samoupravu, odnosno osnov svega su projekti koji su potrebni da bi se krenulo u rekonstrukciju opšte bolnice. Imajući u vidu da se radi o značajnim sredstvima, po instrukcijama kancelarije je potrebno otprilike 20 eura po metru kvadratnom za kompletnu rekonstrukciju. Ako znamo da bolnica ima 27.000 metara kvadratnih, jasno mi je da se radi o ogromnoj sumi. Iz tog razloga je u dogovoru sa gradom rekonstrukcija i izrada projekata ići u tri faze. Prva faza je energetska efikasnost, druga faza je rešenje, grejanje i klimatizacije u bolnici i treća faza je unutrašnjost, odnosno uređenje opšte bolnice sa kompletnom zamenom svih instalacija i sve opreme koja je prateća, odnosno koja ide u sklopu infrastrukture opšte bolnice. Jako mi je drago što se sve to dešava, jako mi je drago da će posle 30 godina biti uloženo puno sredstava u opštoj bolnici i da ćemo, ako tako gledamo, biti mirni u narednih 20 do 30 godina. Uslovi u porodilištu su trenutno po meni među najboljim u Srbiji, jer od 2013. opština Pirot, sada grad Pirot, izdvojio značajna sredstva, vi to pratite. Znači, krenula je rekonstrukcija naše bolnice, pa sredstvima lokalne samouprave, Ministarstva zdravlja i opšte bolnice, mi sada možemo da kažemo da oprema medicinska nije starija u proseku 3 godine. Možemo reći da mi imamo opremu na nivou evropskog kvaliteta, što je retko za bilo koju zdravstvenu ustanovu. Pre toga je opština omogućavala mladim lekarima da rade u opštoj bolnici Pirot i u domu zdravlja. Vi znate da je po 10 lekara svake godine bilo finansirano, zato što je bilo neophodno svakom mladom lekaru najmanje 2 godine radnog staža da bi dobio specijalizaciju. Izmenom zakona o specijalizacijama, grad Pirot trenutno volonterske specijalizacije plaća 10 mladim lekarima. Znači, što se tiče grada i što se tiče bolnice, mladi lekari imaju mogućnosti, imaju uslova da ostanu, imaju mogućnosti da se edukuju, imaju mogućnosti da rade u najsavremenijim uslovima.